Mihajlo Čađenović, vozač jednog od lidera DF-a Andrije Mandića i Ananije Nikić, našli su se na spisku osoba koje su prema sumnjama specijalnog tužilaštva učestvovale u planiranju terorističkog napada u noći izbora 16. oktobra prošle godine. To je danas potvrđeno i zvaničnim saopštenjem. Specijalno državno tužilaštvo izdalo je nalog za lišenje slobode dva lica, AN i MČ, zbog postojanja osnovane sumnje da su učinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije. Jedno lice, MČ, lišeno je slobode u Podgorici i uz krivičnu prijavu privedeno specijalnom državnom tužiocu koji ga je saslušao i nakon toga donio rješenje o zadržavanju do 72 sata. Drugo lice, AN, nije lišeno slobode jer, prema raspoloživim podacima, nije u Crnoj Gori. Čađenović je uhapšen jutros oko 7 sati, a tom prilikom obavljen je i pretres njegove kuće. Nešto prije 11 sati priveden je glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću, gdje je tokom skoro trosatnog saslušanja tvrdio da nije učestvovao u stvaranju kriminalne organizacije i da nema nikakve veze sa onim što mu se stavlja na teret. Njegov advokat, pozivajući se na obavezu čuvanja službene tajne, nije želio da iznosi detalje sa saslušanja. Mogu vam samo potvrditi da sam u svojstvu branioca okrivljenog, odnosno osumnjičenog Čađenović Mihajla, prisustvovao njegovom saslušanju kod specijalnog državnog tužioca zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije. Istom je nakon saslušanja određeno zadržavanje do 72 sata i kako sam obavezan da kao službenu tajnu čuvam sve što sam saznao na tom saslušanju, ne mogu vam dati nijednu drugu informaciju. Čađenović se sumnjiči da je navodno službenim automobilom DF-a vozio Ananija Nikića do Beograda. Tu je odbjegli Nikić srpskom obavještajcu Slavku Nikiću nudio da bude jedan od ključnih organizatora grupe koja je trebalo da izazove haos u Crnoj Gori. Društvo Ananiju Nikiću, prema tvrdnjama srpskog obavještajca, je pravio čovjek koji se predstavljao kao agent ruske obavještajne službe. Čađenović je, međutim, kako saznajemo, danas negirao da poznaje Ananija Nikića. Ne mogu vam potvrditi ni te informacije, jer kažem vam da sve što sam saznao na tom saslušanju predstavlja službenu tajnu. Crnogorski istražni organi sumnjaju da je Rus iz priče Slavka Nikića, koji je u martu 2016. kako vjeruju, tragao za sposobnim izvođačima terorističkih aktivnosti Vladimir Popov, za kojim je Interpol Podgorica raspisao potjernicu. On je uz Eduarda Širokova označen za glavnog organizatora grupe koja je trebalo da izazove krvoproliće na kraju izbornog dana 16. oktobra.